Postavljanje asfalta na dionici od 500 metara danas je završeno asfaltiranje puta do turističkog lokaliteta grada Cizna Tutina, asfaltiranje pristupnog puta i izgradnju elektro, vodovodne i kanalizacione mreže do tog urbanističkim projektom predviđenog turističkog kompleksa sa objektima javne namjene sa 107 miliona dinara u prošloj i ovoj godini finansira Ministarstvo privrede. Uzvišenje Gradac od danas je sa Tutinom povezano kvalitetnim asfaltnim putem dugim oko 2 km. Prošle godine asfaltiran je 1,5 km, a danas 500 metara ovog puta. Sredstva za asfaltiranje dalo je Ministarstvo privrede, a u okviru projekta unapređenja infrastrukturnih kapaciteta u cilju razvoja turizma i drugih privrednih djelatnosti. Ministarstvo je prošle godine odobrilo 40 miliona dinara za asfaltiranje dionice od 1,5 km, a ove godine za asfaltiranje preostalih 500 metara, kao i izgradnju elektrovodovodne i kanalizacione mreže, dato je 67 miliona dinara. Na Gracu je urbanističkim planom predviđena izgradnja turističkog centra sa objektima javne namjene u funkciji prezentacije ovog lokaliteta i kulture Tutina, odnosno muzej sa galerijom, biblioteka, amfiteatar i trg sa mobilijarom za sjedenje, fontanama i parkovima. Ovako zamišljen kompleks ima za cilj poboljšanje turističke ponude i privrednog razvoja opštine Tutin. Projektom je predviđeno da se preostali infrastrukturni radovi na ovom lokalitetu, završetak vodovodne, kanalizacione i elektromreže, okončaju do kraja oktobra mjeseca.